po zakonu koji će početi da se primenjuje od 1.1.2015. to je koji je izglasan znači 21.7.2014. godine, za odlazak u starosnu penziju uslov je za muškarce 65 godina života, 65 godina života i 15 godina staža osiguranja, kako je i do sada bilo, znači tu nije bilo promene. I što se tiče žena, tu je povećana starosna granica sad za početak za 6 meseci, tako da žena sledeće godine će moći da ode u starosnu penziju ukoliko ima 60 godina života i 6 meseci, znači to su tih 6 meseci koje smo, i minimum 15 godina staža osiguranja. Drugi uslov da bi neko mogao da ostvari pravo na starosnu penziju jeste minimum 45 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. Što se tiče muškaraca, za odlazak u starosnu penziju neće se povećavati dalje, za žene hoće, najpre znači za po 6 meseci, a posle za po 2 meseca, i predviđeno povećanje kada one treba da se izjednače sa muškarcima u smislu uslova za odlazak u starosnu penziju je 2032. godina, kada će i žene i muškarci odlaziti u penziju sa 65 godina života i minimum 15 godina staža osiguranja. Ono što ovim zakonom jeste uvedeno jeste kategorija takozvane prevremene starosne penzije. Tu postoje razlike i što se tiče muškaraca i žena. Tu su pretrpjeli i jedni i drugi promene što se tiče kod muškaraca, samo što se tiče godina života, a žene i staž i godine života. Prevremena starosna penzija u suštini jeste ona kategorija koja je do sada ljudi kada su odlazili s takozvanim punim stažem, recimo muškarci sa 40 godina života, a žene ove godine 35 godina i 8 meseci je bilo 2014. godine za žene. Od 2015. godine muškarac će moći da ode u prevremenu penziju ukoliko ima minimum 40 godina staža osiguranja i minimum 55 godina života, a žena sa 36 godina i 4 meseca staža osiguranja i minimum 54 godina i 4 meseca. Kao i kod starosne penzije, i ovdje se predviđa postepeno povećanje te granice koja će se završiti 2024. godine kada će znači, i žene i muškarci odlaziti u prevremenu starosnu penziju sa 40 godina staža osiguranja i minimum 60 godina života. Ono što jeste znači karakteristično za tu prevremenu penziju i to do sada nije postojalo u našem zakonodavstvu jeste da za svaki mjesec pre navršenih godina života za ostvarivanje prava na starosnu penziju korisniku će se trajno umanjivati 0,34%, s tim što taj ukupan procenat ne može biti veći od 20,4%.